ćemo tebe. Kad si kod padobramaca, slušaj sad ovo. I pored lošeg vremena u Vršcu se ipak uspešno završilo 4. evropsko prvenstvo u paraglidingu u preciznom slijetanju na ciljnu tačku. Naši sportisti su očekivano uspešno završili ovo takmičenje. Vršac je između ostalog poznati po nezaboravnom vetru koji duva gotovo tokom cele godine. Zbog toga i odličnog uzletišta sa Vršačkog brega upravo je ovde organizovano 4. evropsko prvenstvo u paraglidingu. Nebo nad gradom se zašarenilo od paraglidera iz 14 zemalja. Mi već deceniju i po izgrađujemo odnos prema paraglidingu, što nas naši paraglideristi obraduju sa svih velikih takmičenja i što dakle imamo čime da se hvalimo pred sportskom javnošću, pred našim građanima i tako dalje i pred državom koja se stara o nama. Planirano je da se leti 7 dana, od toga ovo je tek drugi dan kako letimo. Minimalni broj serija da bi uspjelo ovo takmičenje 3 serije koje smo mi odradili, tako da takmičenje u svakom slučaju uspjelo. Rimantė Verbilaitė from Lithuania. So the competition is very nice and I'm very happy that... Ovo takmičenje je veoma lepo i srećna sam što smo imali mogućnost da letimo 5 serija. S obzirom da je 3 dana bilo apsolutno loše vreme i nismo mogli da letimo. Didn't fly because of the bad weather. Promašio sam cilj i ovo je, nadam se, barem timski da smo dobro. U ekipnoj konkurenciji zlato su osvojili Slovenci, Srbija je druga, a bronza je pripala Bugarima. U muškoj konkurenciji Dejan Valek iz naše zemlje je postao evropski prvak. Matijaš Sluga i Anton Svojšak iz Slovenije su srebrni i bronzani. U ženskoj konkurenciji prva je Aleksandra Gril-Majer iz Mađarske, Rimante Verbilaitė iz Litvanije druga, a bronzom se okitila i naša Vršćanka Tamara Kostić. Pozdrav kolegama sa bulevara. Ovo morate da probate. Ako se pitate da li smo i mi sleteli ovde zajedno sa takmičarima, naravno da nismo. Sigurnije je nekako kolima. Ali, sledeći put više sreće.